Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Srđan Krstić, u prvom dnevniku donosimo. Brojne afere koje potresaju Republiku Srpsku, povod za proteste opozicionih partija u Banja Luci. Vlast odgovara kontra s grupom u Bijeljini. KFOR preuzima administrativne prelaze Jarinje i Brnjak na Kosovu, povlači se kosovska policija, a uklanjaju se barikade. Građanima BiH od ponedjeljka zabranjen ulazak u Švedsku bez opravdanog razloga. Produžena turistička sezona u Višegradu. Opozicione stranke u Republici Srpskoj pozvale su građane na protest zakazan za danas popodne. Okupit će se na Trgu Krajine nezadovoljni brojnim aferama koje potresaju ovaj entitet. Istovremeno, vlast održava protest u Bijeljini. Više detalja donosi Ljubiša Davidović. Na Trgu Krajine u Banja Luci danas u 17:30 održat će se protestni skup koji organizuju opozicione političke partije u Republici Srpskoj. Organizatori protesta su Srpska demokratska stranka, Partija demokratskog progresa, Demokratski narodni savez, Socijalistička partija Srpske i narodni poslanik i predsjednik Pokreta za pravdu i red Nebojša Vukanović. Protestni skup održava se pod nazivom Stop gušenju za slobodnu Srpsku, a neposredan povod za njegovo održavanje je gašenje zemaljskog signala BN televizije. Lideri opozicije najavili su da će pozvati institucije da ispoštuju zaključak državnog parlamenta, da se svim medijima omogući jednak status i pristup digitalnom signalu. Iako su gašenje analognog signala BN televizije i blokada rada gradonačelnika Banja Luke Draška Stanivukovića bili neposredan povod za održavanje protestnog skupa, u međuvremenu Republiku Srpsku je potreslo nekoliko afera, među kojima je svakako najveću pažnju javnosti zaokupila afera Kiseonik. Tako da će sasvim sigurno i o njoj biti riječi na današnjem protestnom skupu. Opozicija najavila da će vlastima uputiti danas konkretne zahtjeve za čije će izvršenje biti precizirani rokovi. Ni vladajuća većina u Republici Srpskoj, međutim, nije sjedila skrštenih ruku. U 17:00 zakazali su protest na gradskom trgu u Bijeljini i pozvali građane da javno iskažu svoje nezadovoljstvo novonastalom situacijom u ovom gradu. Rukovodstvo SNSD i predstavnici koalicije Dogovor za Bijeljinu pozvali su bijeljinskog gradonačelnika Ljubišu Petrovića da što prije otkloni sve zastoje i blokade u gradu ili će na sastanku 15. oktobra odlučiti da pokrenu pitanje njegovog opoziva. Toliko u ovom javljanju iz Banja Luke. Sa novim informacijama javit ćemo se u narednim informativnim emisijama. Studio. Vojnici KFOR-a su stigli na Jarinje, prenosi agencije. Očekuje se povlačenje mehanizacije pomoću koje su Srbi napravili blokadu dok pripadnici ROSU pakuju opremu u džipove. 5 vozila KFOR-a stiglo je na položaje specijalne policije ROSU. Predviđeno povlačenje sa administrativnih prelaza Jarinje i Brnjak, kao i uklanjanje barikada koje su postavili mještani, odvija se prema dogovoru postignutom u Briselu. Prelaze će naredne 2 nadzirati KFOR. Kada je riječ o korištenju registarskih tablica, od 4. oktobra uspostavlja se režim naljepnica kao privremena mjera do konačnog rješenja, o kome će se tek voditi razgovori u Briselu. Velika Britanija će početkom naredne sedmice angažovati 200 vojnika da bi pomogli u isporukama goriva benzinskim pumpama, čime bi bio riješen problem nedostatka vozača kamiona. Veliki broj benzinskih pumpi širom Britanije ostao je bez goriva zbog nedostatka vozača kamiona, čime je narušen lanac snabdjevanja. Vlasti su saopštile da vojno osoblje trenutno prolazi obuku na točionicama goriva širom Britanije. Građanima Bosne i Hercegovine od 4. oktobra zabranjeno je putovanje u Švedsku osim osobama sa stalnom dozvolom boravka ili onima koji imaju neodložnu potrebu da putuju, uz uslov da imaju negativan test na koronavirus. Odluka o uvođenju zabrane putovanja u Švedsku osobama koje žive u Bosni i Hercegovini donijela je švedska vlada, saopšteno je iz ambasade te zemlje uz napomenu da odluka vrijedi do 31. oktobra.
Prema nepotpunim podacima, u Bosni i Hercegovini u protekla 24 časa potvrđeno je najmanje 530 slučajeva zaraze te 16 smrtnih slučajeva. U Republici Srpskoj je registrovano i 413 novozaraženih. Proteklog dana u kantonu Sarajevo je potvrđeno 177 novih slučajeva zaraze koronavirusom bez preminulih. Višegrad, koji iz godine u godinu obara turističke rekorde, turisti i dalje posjećuju, iako je ljetna sezona zvanično završena, a postoje najave i novih dolazaka. U ovaj grad dolaze i zaljubljenici u dijela Ive Andrića, neki od njih stižu čak i iz Argentine. Na višegradskim ulicama mogu se vidjeti brojni turisti koji u ovaj grad dolaze individualno ili u grupama. Grupa argentinskih turista boravila je gotovo 7 dana. Diego Gomez iz Argentine rekao je da mu se mnogo sviđa Višegrad, da je ovaj grad posjetio i ranije, a da je sada došao sa grupom turista. Ovaj put je treći ili pet put da ja sam ovdje, srećom, zato što puno mi se sviđa Višegrad. I ovaj put ja nisam došao sam, mi smo mala grupa Argentinka. Gomez je naveo da u svojoj zemlji predaje istoriju Balkana i zbog toga voli ove krajeve, kao i da je čitao dijela Ive Andrića, te da je zbog toga uvijek želio da vidi most i osjeti život ovdje. Ja sam čitao Nadrini Čuprija od Iva Andrića, ja sam čitao također Travnička hronika i zbog toga ja sam uvijek sam htio da dolazim ovdje da vidim most i da osjećam manje više kako je život ovdje pre ne znam koliko veka, znaš. Monika iz Argentine rekla je da se prelijepo provela u Višegradu, mirnom gradu sa lijepim mjestima za obilazak. Everything is surprising for me. Sve me je iznenadilo. Ova zemlja je tako tiha, sve je čisto, ljudi su dobri. People is good. Ana iz Argentine navela je da je Višegrad prelijep grad i da su ljudi gostoprimljivi. I am very happy to be here. Sretna sam što sam ovdje. Ova zemlja je lijepa, ljudi su veoma ljubazni. Nadam se da ću doći ponovo. Iz turističke organizacije navode da imaju najave i za nove dolaske turista. Imamo najava još dolazaka turističkih grupa, tako da još uvijek turisti dolaze iako je zvanična sezona završena. U Višegradu je ove godine zabilježen veliki broj dolazaka turista iz susjednih zemalja. Primjetno je povećanje broja dolazaka izletničkih grupa koje borave na Zlatiboru i Tari, a jedan dan svog odmora odvoje i za posjetu Višegradu. Osim autobusom, organizovane turističke grupe sa planine Tare u Višegrad dolaze i brodom tokom ljetnih mjeseci, krstareći kanjonom rijeke Drine. U Stocu se održavaju 13. hercegovački plodovi Mediterana. 60 proizvođača iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Hrvatske predstavilo je svoje proizvode. Sajam je prošle godine otkazan zbog pandemije koja je utjecala i na ovogodišnju posjećenost manifestaciji. Smokva, šipak i maslina te njihovi proizvodi u fokusu su sajma Hercegovački plodovi Mediterana. Svi proizvođači ponosni su na svoje proizvode i jamče kvalitetu, ali i dobrobit za zdravlje. Svaki bi čovjek morao da pojede, da konzumira dnevno pokoju smoku kad je u sezoni. To je za probavu, ne moraju biti bolja i da organizam inače čovjeka. Naše poznato Popovo polje je po našim ovim jabukama, po grožu, onda vinarija, vino, proizvodnja sokova, naših domaćih čajeva isto tako. Sve je to znači prirodne, baš prirodna bogatstva i baš općina Ravno je poznata po prirodnim tim bogatstvima. Nezamislivo je spomenuti Hercegovinu, a ne spomenuti bijeli luk, odnosno saransak, jedan od osnovnih sastojaka svake kuhinje. Do sada smo napravili par vrsta proizvoda od bijelog luka i počeli smo sa prodajom sirovog bijelog luka, svježeg bijelog luka. Možemo se pohvaliti saradnjom sa marketima širom Bosne i Hercegovine, Srbije, ulazimo polako na tržište Hrvatske, izvozimo za skandinavske zemlje Evropske unije. Prethodnih se godina razvila sadnja i proizvodnja šipka, masline i smokve. Iako su hercegovačke masline i maslinovo ulje vrhunske kvalitete, što se potvrđuje na festivalima, želja je proizvođača dodatno popularizirati druge hercegovačke kulture.
Treba to malo sad prezentirati, pokazati javnosti šta to se mediteranska Hercegovina, odnosno Hercegovina, šta nudi turistima i svim drugima. Tako dakle, da sprega poljoprivrede i turizma je neizbježna i na taj način ćemo pokušati malo doprinijeti svoj toj nekako sinergiji da zajednički bolji život. Sajmovi su ono bitno jer se tu sreću kupac i proizvođač. Direktno se od proizvođača proba i kupi ono što želite imati na svojoj trpezi. Izložbeni sajmovi inače su odlična prilika za proširenje suradnje između proizvođača, razmjenu iskustava kao i popularizaciju proizvoda. Naredna tri dana igraju se utakmice 12. kola MTL Premier Lige Bosne i Hercegovine u fudbalu. Tri susreta su na rasporedu danas, a igraju Leotar Radnik, Posušje Velež i u hercegovačkom derbiju Zrinski i Široki Brijeg. Sutra će na teren fudbaleri Rudara Prijedora i Slobode, te Tuzle Sitija i Sarajeva, dok će kolo biti kompletirano u ponedjeljak duelom Borca i Željezničara. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve u prvom dnevniku. Hvala na pažnji i doviđenja.